Beyond River. Susret vodi Karis Kadana Sarajevo, njegovi pomoćnici, prvi asistent je Enes Đorđić Sarajevo, drugi Dženan Milić Sarajevo, četvrti sudija je Husein Tezić Travnik. Poštovani gledalci, molimo vas da ustanete, himne. Thank you.
za selekciju Beograda igraju sa brojem 1 Miloš Gornić, 2 Ivija Dejanović, 3 Zlatan Šeković, 4 Marko Kovic, 5 Matija Mrtela, 7 Bojan Bojić, 6 Ivan Milosavljević, 8 Željko Garić, 9 Nikola Nović, 10 Igor Čekati, 11 Stefan Torbica, broj 12 Mihajlo Karadžić, 13 Lazar Gatić, 14 Vanja Marković, 15 Nemanja Nenezić, 16 Lazar Stojanović i 17 Uroš Vukićević. Selektor selekcije Beograda je Velibor Đurić, trener Ivan Gajić, sanitet Nenad Tanosijević. Reprezentacija Sarajevo, istočno Sarajevo. Janini Mladina, broj 12. Broj 15, Marko Kusmo. 14, Marik Brinja. 5, Venan Ćosić. 9, Ermin Herelja. 10, Eldar Šekić. 13, Milan Bandović. 16, Željan Jovović. 17, Amar Šoše. Dim Kapetanović, 17, Amar Šoše, 18. Andrej Vidaković, 20. Broj 1, Benjamin Čolaković. 11, Milan Čoja. 6, Ermi Mešić. 7, Benan Osmanović. 8, Franjo Bilić. 4, Amar Malić. 19, Nemanja Nikolić i Aydin Dinar. Selektor reprezentacije Sarajevo, istočno Sarajevo je Zoran Erbez. Treneri Agi Turković i Zeman Plača. Sanitet Zeman Plejko. Predstavnik ekipe Emil Aleksović. Sapsi.
utakmice mladića do 16 godina igraju se dva puta po 40 minuta. Thank you.
최대한 와. Igor Szekáty, 1-0. Thank you.
20 minut, 1-0, Beograd. Eldar Şehir, 1-1. Asıl seyirci hakkı kalmadı. Thank you.
29 minut, Nikola Nović, 2-1, selekcija Beograd. Thank you.
Dobije 34 minut rokov vremena. 2-1, selekcija Beograd. Thank you.
U drugom poluvremenu u reprezentaciji Sarajevo istočnom Sarajevo igraju sa brojem 6 Emin Nešić, 7 Denan Osmanović, 8 Franjo Bilić i 4 Amar Malić. U selekciji Beograda je izvršena jedna izmjena. Umjesto Miloša Gordića u igri je Mihajlo Karadžić sa brojem 12. Bro!
that was. Thank you.
Pa zabu, dečko, stigio. Inženjer Lučevići i Beograd, umjesto Bojana Bojića, Ligi je Uroš Vukmićević sa brojem 17. Jedan Osmanović, 49. minut, 2-2. Thank you.
Thank you.
Nikola Jović, 3, 2, selekcija Beograd. Come on.
Jožko Gavrič. 4-2, selekcija Beograd. Tehnički time-out, 1 minut. Izmjena Sarajevo, istočno Sarajevo. Umjesto Madine u ligu ulazi Benjamin Kolaković sa brojem 1. Thank you.
35 minut drugog poluvremena. Vanja Marković. Vidim se to što je minut drugog poluvremena. 5-2, selekcija Beograd. Selekcija Beograd osvojila je treće mjesto na petom međunarodnom memorijalnom turniru Josip Kapalinski Skija. Selekcija Beograd, selekcija Sarajevo, istočno Sarajevo 5-2. U finalnoj utakmici sastaju se reprezentacije Makedonije i Bosne i Hercegovine.